Na samom početku emisije gost u našem studiju je predsjednik Skupštine opštine Žitište, Filip Jonel. Ovo je prilika da porazgovaramo sa predsjednikom o posljednjoj održanoj 15. sjednici opštinskog, odnosno lokalnog parlamenta. Ovo je i prilika da čujemo šta je to bilo najznačajnije na ovoj sjednici Skupštine. Jeste, 29. marta održana je 15. sjednica Skupštine opštine Žitište. Na dnevnom redu same sjednice bilo je 31 tačka dnevnog reda. Tu je doneto niz značajnih odluka za rad i funkcionisanje lokalne samouprave. Izdvojio bih kao najznačajnu odluku godišnji program uređenja i zaštite državnog zemljišta u opštini Žitište za 2010. godinu. Ovaj program je uradila Komisija za izradu godišnjeg programa i sa zadovoljstvom mogu konstatovati da smo dobili saglasnost Ministarstva poljoprivrede i da u zakonskom roku Skupština opštine je usvojila ovaj godišnji program. Od značajnih odluka bi izdvojio i proglašenje odluke o uvođenju samodoprinosa u mesnoj zajednici Česterek. Građani mesne zajednice Česterek su izašli na referendum i doneli odluku o uvođenju samodoprinosa za mesnu zajednicu i tu mogu da im čestitam jer to je jedna od značajnih odluka za rad i funkcionisanje samih mesnih zajednica jer to su pare koje oni koriste za njihovo funkcionisanje. Bilo je također podnošenje izveštaja o radu ustanova čiji je osnivač opština i godišnjeg programa za 2010. godinu. S obzirom da je ova 15. sednica protekla u najboljem redu, da je sve odluke koje su bitne su donete, što je samo još jedna potvrda dobrog funkcionisanja lokalnog parlamenta, mi smo tu da propratimo i dalje sva dešavanja, a vama predsjedniče hvala što ste odvojili vreme za gostovanje našoj emisiji. Hvala i vama što ste me pozvali. Skupština opštine radi i radit će uvek u interesu svih građana opštine Žitište i tu smo da donesemo sve neophodne odluke za rad i funkcionisanje lokalne samouprave. Koristio bih priliku da svim građankama i građanima opštine Žitište poželim srećne uskršne praznike. Hvala još jednom. Hvala i vama.